Dobroveče, vi pratite vesti. Zakonom o budžetu za 2024. godinu koji su danas usvojili poslanici u Skupštini Srbije, ukupni prihodi republičke kase iznose 2 miliona 40 milijardi dinara, a rashodi 2238 milijardi. Kako su objasnili iz vlade Srbije, budžet je razvojni, što podrazumeva nastavak visokih ulaganja u kapitalne investicije i izgradnju autoputeva, brzih pruga, škola, bolnica, kao i nastavak politike povećanja plate i penzija i zaštite životnog standarda građana. Skupština Srbije usvojila je danas i zakon o javnom informisanju i medijima i zakon o elektronskim medijima. Ministar informisanja i telekomunikacije Mihajlo Jovanović izjavio je da se prihvata amandman koji se tiče dodatnih sredstava zaštite koja bi trebalo da obezbedi konkurenciju i slobodnu tržišnu utakmicu u skladu sa najvišim standardima. Prihvaćeni je amandman i kojim se produžava rok zabrane funkcionerske kampanje sa 10 na 30 dana pre dana glasanja. Premijerka Srbije Ana Brnabić sastala se danas u Briselu sa potpredsednicom Evropske komisije i komesarkom Evropske unije za vrednosti i transparentnost Verom Jurovom i tom prilikom je izvestila o radu na medijskim zakonima. Brnabić, koja u Briselu učestvuje na forumu Global Gateway u organizaciji Evropske komisije, objavila je da je Jurovu obavestila i o uvođenju samoregulatornog tela Saveta za štampu, suštinskih izmena koje se odnose na regulatorno telo za elektronske medije, čime će ta institucija postati još samostalnija u radu, jer će zakonodavna vlast biti isključena iz procesa izbora članova. Prosečna penzija će sa povećanjem planiranim od 1. januara iznositi 390 evra i ide se ka ostvarenju plana da do 2025. godine iznosi između 430 i 450 evra, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. On je podsjetio i na planiranu isplatu novčane pomoći penzionerima u iznosu od 20.000 dinara, koju će najstariji građani dobiti do 30. novembra ove godine, te se osvrnuo na to da je tokom vlasti prethodnog režima, odnosno 2012. godine, prosečna penzija iznosila 204 evra. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je danas da je za vladu Srbije razvoj logistike jedan od prioriteta i poručio da u vremenu velike ekonomske krize možemo da opstanemo samo ako se privreda regiona drži zajedno. Vesić je na skupu transport i logistika u srcu privrede koji je u Privrednoj komori Srbije okupio više od 200 privrednika iz Srbije, Hrvatske, Slovenije i Italije, istakao da je logističko povezivanje prioritet svih vlada od 2012. godine. Centralna manifestacija povodom Svetskog dana osoba sa hondroplazijom, to jest izuzetno niskim rastom, održana je u Belegišu u objektu Bubamara predškolske ustanove Radost iz Novih Banovaca. Priključila su se brojna deca, roditelji i kolege iz drugih ustanova iz Srbije i iz Staropazovačke opštine. Iz udruženja Deca sa hondroplazijom Srbije kažu da u ovom trenutku 13 deca čeka na izuzetno skupu terapiju, a samo njih troje se leči. Priču oko obeležavanja ovog dana je pokrenula predškolska ustanova Poletarac iz Svrljiga, prošlogodišnji domaćin, a Novobanovački vrtić je sa zadovoljstvom preuzeo tu ulogu ove godine. Pod sloganom "Hoću da rastem", manifestacija je ukazala na značaj podrške roditeljima koja imaju decu sa hondroplazijom i svi se nadaju da će terapija biti dostupna svoj deci. 100 najboljih diplomaca medicinskih fakulteta u Srbiji dobilo je ugovore o radu u okviru programa zapošljavanja najuspešnijih diplomaca medicinskih fakulteta 100 najboljih, koji im je dodelila ministarka zdravlja Danica Grujičić. Danica Grujičić istakla je da svim diplomcima želi da od najboljih 100 studenata medicine postanu najbolji specijalisti. Naglasila je da mladi diplomci moraju biti svesni da je biti lekar profesija, ali i poziv i misija koja u središte stavlja pacijenta, a ne njih same.
Osnovna škola 23. oktobar iz Golubinaca jedna je od škola u Vojvodini u kojoj se realizuje projekat Svako dete ima pravo da odrasta zdravo, koji su inicirali Ministarstva zdravlja, sporta i obrazovanja, a u njemu učestvuje i Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta, čiji predstavnici rade testiranja i sportsko-medicinske preglede učenika, rekao je dr. Daniel Župić, direktor Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta, prilikom testiranja u Golubincima. Testiranja koje će se izvršiti po celoj Vojvodini obuhvataju lekarski pregled i psihofizičku spremnost, rekao je Mane Mirović, Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta. U okviru projekta Svako dete ima pravo da odrasta zdravo, učenici 6.2 odeljenja razreda već 2 meseca imaju 5 časova fizičkog u nedelji, a osnovna škola iz Golubinaca jedina je sa teritorije opštine Stara Pazova obuhvaćena projektom koji se osim fizičke aktivnosti, odnosi i na zdrav način života, naglasila je Sunčica Ljujić, direktorka škole. Stara Pazova će od sutra biti domaćin 53. smotre dramskog stvaralaštva Slovaka u Vojvodini, na kojoj će u takmičarskom delu nastupiti 6 predstava. U okviru zvaničnog otvaranja u holu pozorišta će biti postavljena izložba povodom 20 godina postojanja Slovačkog vojvođanskog pozorišta, koje će kao gostujući sutra odigrati komediju Kamena stazica, u kojoj igraju i Staropazovčani Marina Bako i Zdenko Kožik. Od subote su na programu takmičarske predstave. U subotu dolaze amateri iz Pivnica, u nedelju iz Kovačice i Vojlovice. U sredu 1. novembra igra Staropazovačko pozorište VHV predstavu Kovači. U petak 3. novembra nastupa pozorište iz Bačkog Petrovca i Novog Sada, a zatvaranje je na programu u subotu 4. novembra. Sektor za vanredne situacije MUP-a apelovao je danas na građane Srbije da budu odgovorni i poštuju zakon, ali i da budu veoma oprezni prilikom upotrebe otvorenog plamena i da ukoliko primete požar, odmah o tome obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193. Podsećaju građani i da je zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno spaljivanje trave i niskog rastinja na otvorenom prostoru, ostataka strnih useva, spaljivanje smeća, kao i loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume. Terenska ekipa Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa Crvenim krstom Stara Pazova u subotu, dakle 28. oktobra, posetit će Pazovu. Akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana od 9 do 13 časova u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove odigrale su do sada 3 kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije i iz sva 3 izašle su kao pobednice. U okviru 4. kola odigraće utakmicu sa ekipom Crvene zvezde u sportskom centru Voždovac u Beogradu. Ovaj meč zakazan je za sutra, 27. oktobar od 20 časova, a direktan prenos možete pratiti na kanalu Arena Sport. U petak nas očekuje vetrovito sa umerenim i jakim južnim i jugozapadnim vetrom, tokom dana oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima, a ponegde i grmljavinom. U prvom delu dana će duvati umereni jak južni i jugozapadni, a posle podne i uveče severozapadni vetar. Najniža temperatura od 9 do 16, najviša dnevna od 21 do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri vam želimo.